Želim da naglasim da je investicija vrijedna 12 milijuna 379 hiljada maraka, da komplet se finansira iz sredstava vlade Republike Srpske, javnog preduzeća Putevi Republike Srpske. Rok za završetak navedeni radova jeste 36 mjeseci, do 36 mjeseci. Ono što vam ja mogu obećati, ukoliko vremenski uslovi budu dozvolili i ukoliko izvođač radova bude spreman, sve radove ćemo završiti u idućoj godini. Pored samog rehabilitacije kolovoza, radit ćemo kompletnu rehabilitaciju saobraćajne signalizacije, znači radit ćemo i vertikalnu i horizontalnu saobraćajnu signalizaciju. Pored toga radit ćemo i zaštite ograde u dužini od 10,5 km, potpuno nove, i na taj način ćemo riješiti problem dugogodišnji Trebinje ljeto. Koristim priliku da se zahvalim i vladi Republike Srpske i putevima Republike Srpske koji su ipak, da kažem, uradili ono što su i obećali. Okrenuli smo u rekonstrukciju i rehabilitaciju puta Trebinje-Ljubinje, što nam je itekako značajno, kako za ljude Trebinja i Ljubinja, tako i za mnoge ljude, prije svega i turiste koji dolaze u Trebinje, jer ovo je najkritičnija dionica koja je bila, znači, na prilazu u Trebinju. Naravno da tih dionica ima još, ali u saradnji sa vladom Republike Srpske i putevima Republike Srpske planovi postoje i za naredni period, tako da se za naredni period obezbijede sredstva i za dionicu puta prema Nikšiću, a znamo da postoji i donacija vlade Srbije, put Tjentište, Foča, Šćepan polje, da su određena sredstva već na računu, a u narednom periodu očekujemo sredstva vlade Republike Srpske i puteva Republike Srpske. Upravo prilikom sadašnje, da kažem, ovog rada, ovdje je izrada i projektne dokumentacije, jer i za to trebaju značajna sredstva, a naravno iznos sredstava će se u narednom periodu planirati.